U sklopu obeležavanja 23. aprila Dana vojske Srbije, druga brigada kopnene vojske organizovat će u Ivanjici taktičko-tehnički zbor naoružanja, opreme i sredstava ratne tehnike kojima jedinica raspolaže. Tom prilikom svi zainteresovani koji dođu da obiđu ovaj taktičko-tehnički zbor moći će da pogledaju pešadijsko naoružanje i opremu, znači gde će moći videti pištolje, puške, mitraljeze, zatim dalekometnu pušku, minobacače. Pored toga, tu će se naći i sredstva telekomunikacije, kao i optoelektronska sredstva. Od nekih, da kažem, većih oruđa, tu će biti protivavionski top Bofors, zatim osmatrački radar Žirafa i artiljerijsko oruđe, samohodni višecevni lanser raketa Ogrin.